Pripadnici policijske uprave Bijeljina u jučerašnjoj akciji pretresli su tri lokacije i pronašli 275 stabljika konoplje i laboratoriju za proizvodnju marihuane. Uhapšene su dvije osobe, inicijala BD i AA iz Bijeljine, i oni će danas biti predati okružnom tužiocu na dalje postupanje. Izvršenim pretresanjem pronađena je laboratorija za uzgoj indijske konoplje, kojom prilikom iz iste izuzeta 270 komada stabljika indijske konoplje, kao i pripadajuća oprema korištena za uzgoj iste. Grijalce, klima uređaj, specijalne lampe, ventilatori, vještačko gnojivo, filteri i druga elektroprema. Zatim jedna puška, mobilni telefoni i drugi predmeti koji se mogu dovesti u vezu sa izvršenjem krivičnih dijela. Od strane policijskih službenika po naredbi postupajućeg tužioca lišeni su slobode lica sa inicijalima BD i AA iz Bijeljine. Navedena lica će u izvještaju o počinjenim krivičnim djelima neovlaštene proizvodnje i promet opojnih droga i nedozvoljena proizvodnja i promet oružja i eksplozivnih materija danas biti predata u nadležnosti na dalje postupanje predmetom tužioca okružnog javnog tužilaštva u Bijeljini.